Dr. Ferit Bulić sastao se sa visokom interparlamentarnom delegacijom Republike Indonezije, predvođenom dr. Merdanijem Aliserom, kao i ambasadorom Republike Indonezije u Beogradu, njegovom ekscelencijom Chandra Vidya Yudom. U srdečnom i konstruktivnom razgovoru, razmjeni ideja i iskustava, predstavnici Republike Srbije i Republike Indonezije su tokom sastanka istakli i složili se o visokom značaju nastavka održavanja međuvjerskog dijaloga Srbije i Indonezije, kojih je u protekloj deceniji održano ukupno 4, kao i proširenja uzajamne saradnje na drugim poljima, kao što su ekonomija, turizam, naučno-obrazovni domen i mnogi drugi. Zaključeno je da Srbija i Indonezija imaju mnogo sličnosti koje se odnose na vjerske i kulturne različitosti, da u Srbiji i Indoneziji vlada međuvjerski sklad i da postoji dobra saradnja države sa crkvama i vjerskim zajednicama, kao i da će se kroz nastavak vođenja međuvjerskog dijaloga saradnje Srbije i Indonezije još više učvrstiti.